U okviru obilježavanja 17. godišnjice oružanih snaga Bosne i Hercegovine, mi danas ovdje u kasarni Rajlovac imamo dan otvorenih vrata gdje smo pozvali jedan impozantan broj djece, školaraca i očekujemo preko 1000 posjetioca. Mi smo uradili sve pripreme koje su uključile prvenstveno izložbu koju vidite ovdje od helikoptera, deminerske opreme, vojno-policijske opreme, opreme različitih komandi jedinica smještenih u kasarni Rajlovac, protuzračne odbrane i na jedan svojevrstan način danas nam je cilj da pošaljemo poruku o otvorenosti s jedne strane i spremnosti oružanih snaga s druge strane da izvrše svoju misiju. Nizom manifestacija tokom ove sedmice i naredne mi ćemo obilježiti ovu značajnu godišnicu, 17. godišnjicu oružanih snaga Bosne i Hercegovine i demonstrirati sve ono s čim mi raspolažemo. Ajde, može još jedna. Još jedna. Nasijemo.